Ивана Врача, Даса Греши Милонного, Греши Греши Белыми Пропустом, Мой Грех, Brige srca svoga i truda kojim se trudio pod suncem, jer svi su dani njegovi muka i poslovi njegovi jad, čak mu ni noću ne miruje srce, i to je ispraznost, riječ je Gospodnja. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Kološanima. Braćo, ako ste se uskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi iz desna Bogu. Zonim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, ta ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Umrtvite dakle udove svoje zemaljske, bludnost, nečistoću, strasti, zlu požudu i pohlepu, to idolopoklonstvo. Ne varajte jedni druge, jer svuko ste starog čovjeka s njegovim djelima i obuko ste novoga koji se obnavlja za spoznanje po slici svoga stvoritelja. Tu više nema Grk Židov, obrezanje na obrezanje, barbar Skit, rob slobodnjak, nego sve i u svemu Krist. Riječ je Gospodnja. Na tomu on reče: sve u životu što radimo ili čime se služimo ima svoju svrhu i svoj način do čega doći i što postići. Vjerujem duboko da Bog voli osobe koje se troše strašću za mogućim. Često smo neraspoloženi jer ne znamo da su naše mogućnosti neograničene. Sveti Pavao nas podsjeća da smo primili ono što smo tražili. To smo primili ako... Tako u Ruani sam sreo jednoga našeg župljana koji je s nama jako aktivan i zove se Sinamenji. A to kada se prevede na hrvatskom značilo bi nisam znao ili nisam znala. To je mlađi čovjek, jedno 28 godina, jako je aktivan u župi, veseo i sve, ali jako često oboljeva. I tako... Treba je se njih, treba je i druga i druga, i u jednoga gospodina Isusa Krista, jednima rođenoga Sina Božjega, rođenoga za mi je svijetke Boga, Boga od Boga svjetlom svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena je stvorena i stvorena sa Otcem, pokonjena je
nebeskom Ocu, i opet će doći u slavi sud i žive i mrtve, i njegovom kraljevstvu neće biti kraja, i u duha svetoga gospodina i životu Otca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svijetu katoličku i apostolsku crkvu, i spovijedam jedno krštenje za oboštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće ljudi, i život budućega grijeha. A sada ponizno iznesimo svoje molitve Bogu. Gospodine, podaj snage papi Ivanu Pavlu II. Da ispunjen Duhom Svetim vodi crkvu tvojim putem. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Sve biskupe, svećenike, redovnike, redovnice, obdari gospodine svojom ljubavju, da primjerom svedoče tebe. Molimo te. Gospodine, potakni, gospodine, sve upravitelje naroda i država na veću zauzetost u služenju općem dobru. Molimo te. Gospodine, uslišni nas. Pomozi, gospodine, svim ljudima, a posebno mladima, da iz mnoštva ponuda izabru i zadrža dobro, a odbace zlo. Molimo te. Gospodine, uslišni nas. Otvori, gospodine, naša srca Kristovom zakonu ljubavi, da znamo dijeliti i onda kada ne obilujemo. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Naš narod obiluje bojnim duhovnim zvanjima. Gospodine, nemoj prestati i dalje pozivati svoje službenike. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Pogledaj blago, gospodine, na našu župnu zajednicu, duhovnu je ojačaj i obdari svojom milošću. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Pogledaj milostvo, gospodine, na naše drage pokojne roditelje, prijatelje, dobročinitelje, a osobitno branitelje. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, sve naše izrečene i neizrečene molitve primi i usliši po Kristu gospodinu našemu. Thank you.
želite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Gospodine, darove što ih u znako danosti prikazujemo, daj da budemo dionici blagoslova što si ga obećao Abrahamu i njegovu potomstvu, po Kristu Gospodinu naše. Gospodin s vama. Pravo i spasonosno, da vas da i svakdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu.